Ne želimo da se hvalimo, ali naši rezultati govore da smo za vrlo kratko vreme postigli veliki uspeh. Naše ovogodišnje putovanje započeli smo odlaskom u Obrenovac na državno prvenstvo u modernom i džez baletu u organizaciji Srpske asocijacije plesnih organizacija koje se održalo 22. maja 2011. godine. U kategoriji Deca džez balet solo Aleksa Milutinović osvojio je zlatnu medalju. U kategoriji Deca džez balet duo Mina Petrović i Aleksa Milutinović osvojili su bronzanu medalju. Posebno je značajan uspeh u kategoriji formacije Deca modern balet u kojoj smo zauzeli 3. mesto. 22 člana studija M iz Valjeva stekla su pravo učešća na Evropskom prvenstvu u modernom baletu. U subotu, 28. maja u Dečijem kulturnom centru u Beogradu održano je prvenstvo Srbije u modernom baletu uzrasta do 7 godina u organizaciji Srpske asocijacije plesnih organizacija na kome su male princeze studija M postigle izvanredne rezultate. Učestvovale su u 4 kategorije i osvojile 3 prva i 1 drugo mesto. Prva mesta osvojili su Sara Savić u kategoriji solo sa koreografijom Sarin ples. Duo Marija Dimitrić i Katarina Krstajić sa koreografijom Lutkice. Mala grupa sa koreografijom Odžačari, a drugo mesto zauzela je formacija 17 balerina sa koreografijom Leptirići. Treba istaći još jedan rezultat sa ovog takmičenja. Anđelija Milutinović u kategoriji Solo Junior 1 zauzela je prvo mesto. Sve koreografije pripremila je koreograf studija M Lidija Marković. U Novom Sadu je od 1. do 3. juna održano Evropsko prvenstvo u modernom baletu i Svetski kup u džez baletu. Po prvi put na jednom internacionalnom takmičenju učestvovali su i članovi studija M, koji su i na ovom takmičenju postigli zapažene rezultate. U kategoriji Deca džez balet solo Aleksa Milutinović je zauzeo 4. mesto. U kategoriji Deca džez balet duo Mina Petrović i Aleksa Milutinović zauzeli su 4. mesto. Posebno je značajan uspeh u kategoriji formacije Deca modern balet, a to je 5. mesto. Tako su 20 članova studija M bogatiji za jedno veliko iskustvo koje će im predstavljati podstrek da sledeće godine postignu još veći uspeh. Treba istaći da produkcija Studio M i emisija Nestrpljivi snovi imaju ekskluzivno TV i video prava sa ovog takmičenja i to već 2. godinu za redom.